te riječi starih predaka, molitva nas uvijek pratila. Neki htjeli su da nestane velikan za šta život dao je, sjeme dobra što za njim ostane, podiže nam bajrak slobode. Srca su nam nurom skrojena, a manet u njima počiva, odrasli na vjetru gdje oluja udara, mahalom miriše pobjeda. Samo pravo naša je misija. Evo, gospodine Zukorlić, danas ste dali potpis za peticiju. Zašto i šta poručujete građanima Novog Pazara? Danas sam dao potpis za peticiju obnove stare čaršije i gradske tvrđave u izvornom obliku. Mi želimo, kao stranka Pravde i pomirenja, da obnovimo staru čaršiju grada Novog Pazara, da bude ljepša od baš čaršije i knez Mihajlovi. Želimo da imamo tvrđavu obnovljenu u punom izgledu, onako kako je pamte stari ljudi Pazara i onako kako je znamo sa izvornih fotografija. Džep Hana, kula motrilja, zidovi tvrđave, da nam bude ljepša od Kalemegdana i Niške tvrđave. Ono što se dešava zadnjih decenija u Novom Pazaru je svojevrstan urbicid, gdje aktuelna vlast u gradu pravi stambene zgrade u starom gradu, navodno deklarativno se brine o staroj čarši, ali mi to ne vidimo. Mi vidimo samo neku šminku, neko struganje zidova. Mi želimo, kao što rade ozbiljni gradovi, ozbiljne države, da obnovimo našu porušenu kulturnu baštinu koja je stradala u posljednjem vijeku ovdje u našem gradu. Turista kada dođe u Novi Pazar, njega ne interesuju zidovi, beton, interesuje ga kultura, tradicija ovog grada. Zato mnogo su grešaka napravili, asfaltirali su Prvomajsku ulicu, angažirali su ljude osuđene za pronevjeru na tenderima da rade na restauraciji Altun Alem džamije i vidjeli smo da su pripremili neki nakaradni projekat za restauraciju džep Hane kule na ovom bedemu ovdje iza nas. To je sve primjer neodgovorne politike i ja se nadam da građani Novog Pazara neće dozvoliti da se urušava naša kultura, naša historija, naša tradicija, da ćemo prikupiti 5000 potpisa koje je pokrenulo povjereništvo stranke ovdje u Novom Pazaru i u skladu sa statutom grada Novog Pazara predati peticiju da se krene izvanično sa obnovom stare čaršije u Novom Pazaru. A ja se nadam, naš kandidat Edin Đerlek, da će biti u tom trenutku s te tamo strane da primi ovu peticiju. Dio građana očekivao je zajednički nastup SPP-a i SDA Sandžaka. Zašto nije došlo do formiranja jedinstvene bošnjačke liste? Postavili ste važno pitanje. To je nešto što je građanima Novog Pazara, generalno Sandžaka, bilo u fokusu pred izbore i u periodu ove kampanje. Ono što želim da znate jeste da Stranka Pravde i pomirenja želi da unificira političke bošnjačke redove ovdje u Sandžaku. I odradila je ozbiljne korake u prošlosti na tom putu. Međutim, da bi došlo do unificiranja bošnjačkih političkih redova, potreban je kompromis. I to je nemoguće da se radi uz jednostrano uslovljavanje. Mi smo Stranka Pravde i pomirenja koja ne djeluje samo isključivo među bošnjačkim narodom. Tu nam je većina, tu nam je glavna snaga, ali imamo i druge narode i druge glasače širom Srbije. Također imamo i partnere i druge organizacije i stranke s kojima imamo sporazume. Ono što smo mi bili u proteklom periodu
za jeste da, da nastupimo zajedno sa drugim strankama koje su bile zainteresirane u skladu s pozivom Bošnjačkog nacionalnog vijeća na jedinstvenoj listi, bez uslovljavanja da to bude samo bošnjačka lista. Jer mi imamo i druge, Rome, Aškalije, Hrvate i druge predstavnike nacionalnih zajednica koji su u našim redovima. To je za SDA Sandžaka bilo neprihvatljivo, oni su htjeli isključivo bošnjačku listu i to je bio razlog zbog čega nismo nastupili zajedno. Pred nama je budućnost, mi ćemo raditi na ujedinjavanju bošnjačkog naroda. Vjerujemo da je šansa u ujedinjenju bošnjačkog naroda u trijumfu i apsolutnoj pobjedi stranke Pravde i pomirenja, zato što su drugi imali šansu u prošlosti, mi još uvijek tu šansu u punom kapacitetu nismo imali. Onog trenutka kad nam bude pala ta šansa, ako Bog da, mi ćemo je iskoristiti da ujedinimo bošnjački narod ovdje u Pazaru i Sandžaku. Možete kratko da ocenite kampanju do sad, kakva je bila po vašem mišljenju, iznesete stav da li postoji izborni inženjeri tokom ove izborne kampanje, odnosno tokom ovog procesa, pa i na sam dan izbora. Šta znači izborni inženjeri? Pa praktično namještanje rezultata izbora. Postavili ste važno pitanje. Prije svega ću ocijeniti ovu kampanju s naše tačke gledišta. Mi vodimo jednu kreativnu, inovativnu, energičnu kampanju. U jednim veoma teškim uslovima, kad je već treći izborni ciklus u roku od 2 godine, narod je umoran od kampanja, od izbora, od obećanja. Nema se vremena ni da se radi na terenu. Vi taman završite jedne izbore, morate da se spremate za nove izbore. Onda ljudi realno i pitaju gdje su rezultati, zašto smo glasali prošli i pretprošli put. U tom ambijentu trenutno, nažalost, djelujemo. Ja se nadam da naredni godinu, dvije, tri ćemo da budemo slobodni od izbora i od kampanja, da možemo narodu u punom kapacitetu nešto da doprinesemo za uzvrat za ono zbog čega su nas glasali. Da li postoji pokušaj prekrajanja izborne volje građana ovdje u gradu Novog Pazaru? Postoji i mi se protiv toga aktivno borimo. Postoji mnogo načina kako aktuelna vlast pokušava da ostane na vlasti. To su razne tehnike koje smo mi eto uspjeli da vidimo i da uočimo kroz naših 10 godina političkog djelovanja, od bugarskih vozova, od punjenja kutija gdje izlaznost bude do 100% u nekim mjestima, od lažnih ličnih karti, lažnih ljudi na biračkim mjestima, da na jednoj kućnoj adresi na Hadžetu bude po 50 nepoznatih lica registrovano i tako dalje. Sve su to modeli koji su razvijeni da određena aktuelna vlast ovdje čuva svoju poziciju. Ja vjerujem da narodu je dozlo grdilo i da krađe neće biti dovoljne da ta vlast opstane i da će građani masovno da ustanu sa namjerom da se promijeni vlast, jer promjena je pobjeda. Šta će biti uslov, odnosno crvena linija za vaše potencijalno učešće u budućoj vlasti kad se tiče Novi Pazar? Crvena linija je da očistimo gradsku upravu od kriminalaca. Mi imamo osuđene ljude odgovorne za pronevjeru novca. Imamo masovno ispumpavanje novca kroz fiktivna udruženja i organizacije. Imamo jedan nerad gdje aktualna vlast 3 godine ne radi ništa. Troši onaj budžet od 35 miliona eura svake godine, ne znamo na šta. I onda dođe samo izborna godina kad oni nešto malo negdje rade. Vjerujem da je sve to daleko, daleko, daleko od onoga što bi moglo da bude, što bi trebalo da bude, što ovaj grad zaslužuje. Ovo je 6. po veličini grad u Srbiji, poslije ovog popisa. Drugi najveći bošnjački grad u svijetu. On zaslužuje mnogo bolje, mnogo veće, mnogo ljepše. I kao što je u kampanji naš kandidat za gradonačelnik, kao ja mu već slutim, govorio, želimo kreativan grad, zelen grad, moderan grad, ako Bog. Zukorlić, kada govorimo o formiranju jedinstvene liste, zašto niste bar na lokalu formirali zajedničku bošničku listu? Govorimo o Pazaru, Prijepolju i Priboju. Također ste postavili jedno veoma važno pitanje.
zbog čega nije došlo do koalicije, bar na lokalnom nivou sa SDA, kako su mnogi očekivali gledajući tu saradnju između opozicionih odbornika naše stranke SDA, gdje smo se složili da nam je krucijalni zadatak zajednički da promijenimo aktuelnu vlast u Pazaru. Što se tiče tog pitanja, želim istaći da Stranka Pravde i pomirenja je bila otvorena za saradnju, bila je otvorena i za kompromise i za ustupke. Već sam jedan put rekao, nemoguće je praviti saradnju, naročito između stranaka koje su dugo godina bile izrazito oponentske, bez kompromisa. Ne može beskompromisno i ne može uz maksimalno uslovljavanje. Što se tiče nas i u Pazaru, i u Prijepolju, i u Priboju, mi smo bili za da se formira zajednička lista i da se drugoj opozicionoj stranci SDA da čak i više nego su imali na zadnjim izborima od odborničkih mjesta. Nažalost, nisu bili zainteresirani, ne znam iz kojeg razloga i zbog toga nije došlo do saradnje. Međutim, u međuvremenu su se desile i neke jako ružne stvari u Sjenici, gdje je SDA formirala koaliciju sa Ljajićevom SDP i određenim disidentima iz naših redova i na jedan način neadekvatan u toku izborne kampanje, uz upad probijanje kancelarija stranke predsjednika Muniba, bez da se čeka odluka ministarstva zbog krize, bez da se čeka zakonski propisana primopredaja, razbili vrate na jedan huliganski način, upali u kabinet. To ponašanje ne ide u prilog ni bošnjačkom jedinstvu, ni borbi protiv kriminala, niti boljoj budućnosti našeg naroda. Mi smo tada bili imali prilike da upadnemo u jednu zamku gdje smo trebali ponovo, kao 2007. kao 2012. kao 2018. da se bijemo Bošnjaci jedni s drugima, jedni protiv drugih, i da nam se i Srbija i region i svijet smije, vidi šta rade ovi. Pravo, zakon u Sjenici je na našoj strani. Iz tog razloga smo izbjegli sukob. I mi smo stranka jaka i ozbiljna i nama ne zavisi budućnost da li ćemo da imamo tu vlast u toku izbornog dana ili nemamo. Mi ćemo da nastavimo da se borimo za naš program, nebitno da li smo na vlasti ili smo u opoziciji ili šta god. Mi imamo naše ciljeve koje smo zacrtali i njih ćemo da ostvarimo ako Bog da. I ja bih savjetovao našu bratsku stranku SDA da očisti kriminal iz svojih redova, naročito u Sjenici i Tutinu. Ja vjerujem da u Pazaru, jer su bili dugo godina u opoziciji, imaju poštene ljude, časne ljude, ljudi koji su radili s njima su mi prenijeli da ih znaju kao časne, poštene, i ja vidim u njima buduće potencijalne partnere sa kojima ćemo sarađivati ovdje kad je u pitanju gradska vlast u Novom Pazaru. Zato je važno da svi naši SPP-ovci, koliko god bili atakovani sa raznih strana, svi do jednog, i muško i žensko i staro i mlado, izađu na izbore i glasaju. Da isto i SDA aktivisti ne budu obeshrabreni, izađu svi, pogotovo u Pazaru, izađu, glasaju, jer samo na taj način ćemo obezbijediti dovoljan broj odbornika za promjenu ove vlasti ovdje u Pazaru. Bravo. Još jedno pitanje, gospodine Zukovicu. Ajde, izvolite. Mogu ja ovdje još dugo? Bivši funkcioneri SPP-a na ove izbori u Novom Pazaru izlaze sa tri nove liste. Kako komentarište to da dolaze tri nove partije u Pazaru? Eto, SPP-ovci su imali prilike da vide da su iz naših redova se rodile još tri neke, ja ne znam jesu li partije, ne znam jesu li registrovane, ali neke kao opcije na ovim izborima. Ako hoćete da odgovorite na pitanje kome je u korist da postoje još tri
nove partije na ovim izborima, na ovim veoma važnim izborima, samo postavite pitanje čiji je interes? Čiji je interes da postoje još tri partije? Kome je interes da još tri partije budu prijavljene na ovim izborima, a ni jedna nije sigurna da li može da ima izborni cenzus za jednog odbornika? Njihova odgovornost na ovim izborima će da bude ogromna ukoliko doprinesu da ne pređu izborni prag i onda po pravilima raspodjele glasova koji nisu prešli cenzus, dio njihovih glasova će da ode vladajućoj partiji SDP ovdje u Novom Pazaru. Zato je ja pozivam, dok nije kasno, dok nisu navukli bijes ovog naroda, ukoliko oni budu uzrokom da se sad ne ostvari promjena, dok nije kasno, da se povuku iz izborne trke, da podrže listu Promjena je pobjeda na čelu sa Edinom Đerlekom i da zajednički napravimo trijumf, veliki trijumf na ovim izborima. Rad ovog privremenog organa, konstatujući da postoji funkcionarska kampanja od strane članova tog organa. Jel možete da ponovite taj stav, gospodine Manić? Pa evo, tako je, svjedoci smo da ostali članovi privremenog organa aktivno sprovode na neki način funkcionarsku kampanju time što obilaze radove, ustanove i na neki način u stvari zloupotrebljavaju tu funkciju u privremenom organu. Privremeni organ ima 5 članova. Ja kao jedini član ispred opozicije ne dobijam nikakve pozive za prisustvo bilo kom događaju koji je u organizaciji grada Novog Pazara. Iz tog razloga smatram da to jeste zloupotreba i da u stvari ja u tom privremenom organu predstavljam neki vid opozicije. Trudim se da budem glas svih građana i da u tom privremenom organu utičem koliko je moguće da doprinesem rješavanju bilo kog problema ili da ukažem na neki problem. Hvala.